26. učestvuju takmičari iz 7 država, 50 klubova sa 455 takmičara i 729 prijava. Ova godina je itekako jubilarna. 20. karate turnir, 30 godina karate kluba Potoci. U ovoj godini naša kadetkinja Neda Beljkaš postala je vicešampionka Evrope, osvajajući srebrnu medalju na Evropskom prvenstvu na Kipru. Karate klub Potoci je osnovan 1996. godine na inicijativu Slaviše Papića, kojem je inače danas i rođendan, i koji je bio i prvi predsjednik kluba. U toku proteklih 30 godina takmičari kluba su imali značajne rezultate na klubskom i reprezentativnom nivou. Na prvenstvima Jugoslavije, zajedničke države Srbije i Crne Gore i prvenstvima Crne Gore osvojeno je preko 570 medalja i preko 170 šampionskih titula. Na prvenstvima Balkana osvojeno je preko 60 medalja. Takođe, osvojene su i mediteranske medalje, a osvojena je i svetska srebrna univerzitetska medalja. Medalja sa svetskih premier liga za mlade. Klub je takođe učesnik na raznim turnirima, kao i pobednik turnira u generalnom plasmanu. U proteklom periodu veći broj takmičara bio je proglašen najuspešnijim takmičarima u našem gradu, kao i najuspešniji sportski radnici i treneri. Sad u klubu rade 2 trenera, Slavka i Ružica Maksimović, majstori karate sporta, kao i profesorica fizičkog vaspitanja i sporta i dugogodišnji selektori i sadašnji selektori reprezentacije Crne Gore. Klub je prepoznatljiv po svom radu i ima odličnu saradnju sa svim savezima i klubovima u okruženju, što i potvrđuje vaš dolazak i učešće na našem turniru. Ovaj turnir je najveća sportska manifestacija u našem gradu, gdje je do sada učestvovalo preko 16.000 takmičara iz 13 država. Neka i sledeće vreme bude jubilarno, novim i većim rezultatima svih članova i trenera u klubu i ponos grada Pljevalja i Crne Gore. Klub imao najviše pomoći od opštine Pljevlja, sekretarijata za sport i mlade opštine Pljevlja, rudnika uglja, konfekcije Papić, Slavija Komerc, sindikalne organizacije radnika rudnika uglja, Home Systemsa i osnovne škole Ristan Pavlović. Načelnika doktora Darija Raniša da pozdravi prisutne sportiste i goste. Poštovani organizatori, uvaženi sudije, stručni štab, poštovani karatisti, dragi učesnici, dragi gosti, želim da vas pozdravim na opštine Pljevlja i svoje lično ime i da vam poželim dobrodošlicu na današnji 20. internacionalni karate turnir Open 2026 Pljevlja. Ovo je jubilarni 20. turnir najvećeg obima koji se organizuje u regionu, a u kojem učestvuje preko 400 učesnika iz 7 zemalja regiona. Karate je drevni sport, drevna vještina koja jača i duh i tijelo i umnu i fizičku snagu. Pljevlja su opština i grad koja ima veliku tradiciju u ovom sportu preko 5 decenija. Iz Pljevalja je i vice šampion Evrope prošle godine Neda Beljkaš, a sa ovakvim radom ne sumnjam da ćemo u budućem periodu iznjedriti i još vice šampiona. Zahvaljujem se svima na učešću na opštine Pljevlja.
želim vam puno sreće i takmičarskog duha živjeti. želim uspešno takmičenje. Pozivam predsjednika Karate saveza, gospodina Igora Ognjenovića, da pozdravi prisutne i ostali jubilarni 20. karate turnir Pljevlja Open 2026. i da mu se uruči paketa.
drage karatistkinje, dragi karatisti, dragi ljubitelji karatea, predstavnici Karate saveza, delegati, sudije, dragi gosti iz regiona, dragi roditelji, svi ljubitelji karatea, veliko mi je zadovoljstvo i čast da danas u ime Karate saveza, a u svojstvu predsjednika Karate saveza Crne Gore, u gradu dobrih ljudi, u gradu sporta, na turniru Knjevlja Okoljen koji se održava 20. put u organizaciji Karate kluba Potinci, koji već 30 godina uspješno okuplja mlade ljude i stvara šampione. Sve vas srdačno pozdravim. Naš zajednički zadatak je danas da od ovog događaja stvorimo najljepše moguće uspomene. Dragi karatisti, dragi naši šampioni, ovo danas je jedan turnir koji je samo jedna nit u stvaranju vašeg šampionskog puta. Vaš zadatak je danas ne samo da pobjeđujete, već da naučite kako se poštuje protivnik i kako se snaži ono što krasi karate kao sport, a to je dostojanstvo, čast, ponos i posvećenost. U vremenu kad se glorifikuju brzi uspjesi i površne vrijednosti, karate još uvijek čuva ono što je najvrijednije, a to je čast, ponos, poštovanje i vrijednost. Želim svima da danas date doprinos uspješnom održavanju turnira. Na samom kraju, hvala vam svima što ste danas ovdje, hvala vam svima što ulažete svoj trud u izgradnju šampionskog puta. Ja vas sve srdačno pozdravljam, pozivam vas da sportski duh fair playa danas se borimo za pobjede, ali isto